تعالى واعلموا أنه يقول استعيذ بالله أيحسب الإنسان أن يترك سدى صدق الله العلي الكبير. Hvala pripada svevišnjem Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salavat i selam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe. Allahovu milost i oprost molimo za sve vjernike i vjernice do dana sudnjega. Amin. Cijenjena braćo u dini islamu, manje od 100 dana je do Mubarek mjeseca Ramazana i sve što dolazi je blizu i nekako je i prirodno da se osjeća neka vrsta ushićenosti zbog bliženja takve šanse i molimo Allaha dželešanhu da je dočekamo. Allah uzvišeni u kuranskom ajetu koji je pred nama danas nam postavlja pitanje Ayahsabul insanu an yutraka suda. Zar čovjek misli da će uzaludno ostavljen biti? Ova riječ suda ili suden je dubokog značenja. Naime, kod predislamskih Arapa imali su običaj da kad imaju kamilu koja je istrošena, koja više ne rađa mlade, koja više ne daje mlijeko, čije meso nije za jela, čija koža je ostarala i ne valja, dakle nije ni za šta. Takvu kamilu bi izveli u pustinju mnogo daleko i djelimično bi joj vezali noge da ne može da se vrati kući. I prepustili je njenoj sudbini. Da luta po pustinji, da je izmore glad i žeđ i da tako skonča svoj život. I Kur'an nas ovdje pita, zar mislite da vas je Allah stvorio da vas ostavi kao što su Arapi nekad ostavljali istrošenu kamilu? Da vas dokrajči glad, žeđ, da vas dokrajče vaše želje, da vas dokrajče sve što ste željeli, niste uspjeli i tako dalje. Što će reći u konačnici ajet pita, zar mislite da uzalud ovdje živite? Da vam Allah nije dao nikakvu svrhu, da niste u obavezi da ovom svijetu ponudite nešto. I sad se odmah zapitamo, čekaj, šta to mi treba da ponudimo? Treba li da budemo neki velikani? U najveće velikane i mnogo velikana o kojima istorija nema zapisano ni slovo su oni koji su živjeli mirno, čestito, dostojanstveno, dobročiniteljski, otišli sa ovoga svijeta i kogod ih se sjetio rekao bio je dobar čovjek. To je velikan ovog i svakog vremena. Jer znate da su mnogi velikani plaćali pisanje istorije. Pa su mnoge bitange i ološi predstavljeni kao heroji i tako dalje. I mitomanija radila svoje i imamo je svugdje oko nas. Svakakvog polusvijeta, svakakvih izmišljenih ličnosti, veličina. Sljedeće generacije će ih možda pominjati kao velikane. Sa druge strane, mnogo skromnih, diskretnih, finih ljudi koji su se svakom znali naći na pomoći. Koji su Allaha dželešanu obožavali i bili vjernici. Koji su znali da kažu riječ optimizma i dobru vijest ondje gdje su svi kukali i zapomagali. To može svako od nas. Svako od nas može da ostane upamćen kao dobar čovjek. Ogroman je to posao i težak izazov. Lakše je platiti nekoga da te hvali. A među prvim generacijama je bilo onih koji su plaćali ljude da ih kude. Da testiraju svoju sposobnost trpljenja kritike. Svi vole kad čine dobro da ih neko hvali, da se to pominje, da se to hvalospjevi, da se pjevaju o tome. Ali kad čovjek čini dobro, a s druge strane ga dočeka kritika, dočeka ga loša riječ, dočeka ga loš marketing, ako se tako da reći. Onda mnogi padnu. A vjernik tu kaže ne, ono što je radi Allaha ostaje. Što je radi Allaha ostaje, bez obzira šta ljudi o tome govorili. I zato kad vjernik zna da nije ovdje uzalud, kad treba da nešto lijepo ostavi iza sebe, lijep trag, da nije ona napuštena kamila u pustinji. Kratak ajet, ali uvijek nek nas podsjeti na tu kamilu koja je bespomoćna i nema nikakve svrhe ni cilja, ni ne zna kud će, poluspućena i tako dalje. Kad god nas neke nevolje
susretnu, neka nas oslobodi ta misao. Allah ne želi nije nas stvorio da budemo ovdje uzalud. Da zarađujemo, da trošimo, da ponovo zarađujemo, ponovo trošimo. A šta je smisao života? Ima li išta osim tog zarađivanja i trošenja? Ima li da nekom se da nešto dobro? Da se neko podstakne na dobro? Da se sačuva čovjek ibadetom Allahu dželešanu? Da onda kad niko ne vidi učiniš 2 sećde i zahvalnosti Allahu dželešanu? Gdje god da si. I da time sačuvaš svoju dušu, da time kupuješ svoju vječnost. Kako kažu islamski učenjaci, od ovoga svijeta je najbolje ono što se poslalo na ahiret. Ono što si dao za onaj svijet, to ti je najvrednije što imaš u životu na ovom svijetu. I čovjek, vjernik, o Allahu dželešanuhu uvijek misli dobro. Kad misliš, Allah mi neće dati. Allah mi ne da uspijem. Allah je drugima mnogo bolje dao. Meleki sve kažu amin. I tako ti biva. Kad kažeš teško je, Allah uzvišeni će me izvući iz ovoga, tako će i biti. Bolje će, ali neka u toj boli je sazrijevanje. Nema rane koja je zarasla da nije boljela. Tako i čovjekove nevolje u životu. Ali uvijek misli o Allahu dželešanu dobro. Šta god da te zadesi. Omer radijallahu anhu kaže, dešavat će se, parafraziramo njegovu riječ, kaže dešavaju se čovjeku nevolje u životu. I ima izbor da to prihvati sa zadovoljstvom. Da kaže od Allaha i hvala Allahu dželešanu. I ovo je od Allaha i nije me moglo zaobići. Hvala Allahu dželešanu. I onda mi uvijek očekujemo naša vjera da bude uzvratna. Rekli smo hvala Allahu, sad hoćemo nešto u nadoknadu za to. Ne desi se ta nadoknada. Zadovoljni smo šta nas je zadesilo, ali nam Allah ne vrati, ničim ne vrati nam. Ali Omer radijallahu anhu u svojoj dubokoj mudrosti kaže فَلَعَلَّ سَوَابُ رِضَاكَ يُرْدِيكَ. Kaže, možda će te sevab, nagrada za tvoje zadovoljstvo će te učiniti zadovoljni. Nagrada za zadovoljstvo je veća od zadovoljstva. Na sudnjem danu kad budu mjerena tvoja djela, ovo je rob koji se strpio na nevolji, na gubitku. Nije mu dato ništa u zamjenu. Strpio se opet i rekao opet hvala Allahu dželešanu. Sad ide nagrada. Kad su mnogi kredite potrošili, kad su sva dobra djela stavili na vagu i nema dovoljno, a tebi dođe nagrada za tvoje zadovoljstvo. I čovjek, kao što ne gleda u sitna djela, tako ne gleda ni u one za koje svijet kaže sitni su to ljudi. Nisu to bitni ljudi. Zato na početku kažemo svako je bitan. I svako može biti najbitniji ako ostavi trag dobra čovjeka. Bio je dobar čovjek. Činio je dobro. Obožavao Allaha dželešanu, pokoravao se Allahu. Dobar je trag ostavio. I to je dovoljno. I u vjerodostojnom hadisu kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana u džamiji primijetio da nema jedne žene, crnkinje, sirote žene koja je brisala prašinu po džamiji. Nema više te žene. Nije došla. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ona nije bila ni ambasador, ni zaslanik nekog plemena, ni vladar ni Persije, ni Vizanta, ni iz Jemena, ni iz Bahreina, ni od kuda. Dakle, nikakav velikan nije bila ta žena. Prosta sirota crnkinja koja čisti džamiju, potire, briše prašinu. Vidio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je nema. Kaže, šta je s ovom ženom? Kaže, Allahov poslaniče, preselila i klanjali smo joj dženazu. Sinoć je preselila i sinoć smo je ukopali. Nismo htjeli da te uznemiravamo, da te zovemo. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, efela azantumuni. A što me niste pozvali? Da ste me pozvali. Dulluni ala kabriha. Kaže, pokažite mi gdje je njen grob. Vodite me njenom grobu. Pa je, kaže, došao na njen kabur i sam zanijetio, klanjao dženazu namaz, fa salla alejha wa da'alaha. Pa je klanjao dženazu sam, Allahov poslanik, prostoj ženi crnkinji i dovio na njenom kaburu, molio Allaha dželešanu za nju. Dakle, prosta osoba,
Mnogi će reći nevažna, čistačica. A Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najvažniji čovjek, sa najviše zahtjeva ljudi prema njemu u to doba. Svakog dana imao nečim da se bavi. Ali se sjeti žene koja čisti džamiju, nema je. Imao je dug da klanja dženazu njoj, da zamoli Allaha dželešanu za nju, da uputi dovu. I mi nikada, ako je Allahov poslanik mogao da tu prostu ženu, da primijeti njeno odsustvo, nemoj da ne primijetimo odsustvo nekog ko znamo ga kao dobrog čovjeka, skromnog, čestitog, dobrog vjernika. Nemoj da ne primijetimo kad ga nema. Jedan ashab sa druge strane, opet poslanik sallallahu alejhi ve sellem, primijeti da ga nema u safu. Primijeti da ga nema u džamiji i pita njegovog komšiju, znaš li šta je s njim? Žali li se na neku bolest? Jer je obično samo je bolest mogla da spriječi čovjeka da ne dođe na namaz. Samo da padne na postelju bolesničku. Pa njegov komšija ode do njega, jesi li bolestan? Nisam. Zatvorio se u svoju kuću i čovjek pao u duboku depresiju. Zašto? Kaže, objavljen je ajet La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Nemoj da dižete glas preko glasa poslanikovog, sallallahu alejhi ve sellem. Da vam djela ne propadnu, a da to ne znate. Kaže, ja sam krupnog glasa. Galamim kad pričam. I ovaj ajet se sigurno na mene odnosi i ja sam ti džehennemlija. I nema fajde da ja idem više u džamiju. Kad je to čuo Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zovite ga natrag i recite mu ente min ahlil džennet, ti si od stanovnika dženneta. Kad si ti prvo sebe pitao, kad si ti prvo sebe zabrinuo, da se svaki ajet ne odnosi slučajno na tebe najprije i mislio si da se isključiš iz zajednice, da jedan kao deklarisani džehennemlija nije mu mjesto u safu, ne, itekako ti je mjesto. I kad prepoznamo ono što možda u nama ne valja, a sve što u drugima valja, tad smo pravo istinski na sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Uvijek mislimo Allahu dželešanuhu dobro, jer Allah dželešanuhu u kudsi hadisu kaže ana inda zanni abdi bi. Ja sam prema mome robu onakav kako o meni misli. I kad da iskušenja, femen radija felahu rida, wa man sahita felahu suht. Kaže, i kad bude nevolja, ko bude zadovoljan, pripašće mu zadovoljstvo. Ko se pomiri, Allah će mu dati zadovoljstvo. Ko se rasrdi, srdžbu će i dobiti. Dakle, kako ti prema Allahu dželešanu, kakve su ti misli, takvo je njegovo davanje prema tebi. Molimo Allaha dželešanu da nam oprosti grijehe, molimo Allaha dželešanu da nam se smiluje ovoga i budućeg svijeta, molimo Allaha dželešanu da se smiluje našim umrlima i šehidima, da Allah dželešanu izliječi naše bolesne, da nas Allah dželešanu uputi i vodi pravim putem. Amin.